Dobroveče, ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 17. maj 2021. godine. Plenarni sastanak lidera Zapadnog Balkana na brdu kod Kranja trajao je duže zbog usaglašavanja zaključaka. Srbija je prihvatila predložene zaključke, istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je kazao da je najvažnije da postoji konsenzus da se ceo region nalazi na evropskom putu i da treba zajednički da radimo. Sastanku koji se odvijao iza zatvorenih vrata, odnosno bez medija, prisustvovali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednik Hrvatske Zoran Milanović, predsjednik Albanije Ilir Meta, predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, Željko Komšić, Šefik Džaferović i predsjednik Makedonije Stevo Penderovski i predsjednica privremenih prištinskih institucija Vjosa Osmani. Premijerka Ana Brnabić je izjavila danas da će Srbija u narednih nekoliko godina investirati 787 miliona evra u Republiku Srpsku. Brnabić je posle zajedničke sednice vlade Srbije i vlade Republike Srpske, govoreći o projektima, istakla da se u ovom trenutku pokreće izgradnja hidroelektrane Gornje Drine, konkretno Buk-Bijela, autoputa Beograd-Sarajevo, deonice Rača-Bijeljina i aerodroma Trebinje. Vikend za nama pokazuje da se situacija sa koronavirusom u Srbiji smiruje. Broj novozaraženih je nekoliko dana ispod 1000. Istovremeno sve je više vakcinisanih, što je i dovelo do povoljnije epidemijske situacije. U Srbiji je do sada ukupno dato preko 4 miliona doza vakcine, dok je 1.751.000 građana primila obe doze. A prema posljednjim podacima, u Srbiji je registrovano 575 novih slučajeva koronavirusa od testiranih 9.329 uzoraka. Ninoslav Jovanović, državni sekretar Ministarstva za ljudska i manjinska prava, i Ljiljana Mihajlović, direktorka Kancelarije za inkluziju Roma Vojvodine, posjetili su juče romska naselja u Vojki i Staroj Pazovi. Tema ove posete bila je imunizacija romske nacionalne manjine na teritoriji opštine Stara Pazova. Oni su u direktnom razgovoru sa građanima pričali o problemima sa kojima se susreću Romi kada je zdravstvo u pitanju, kao i neinformisanosti o vakcinaciji koju većina ima. Kratko predavanje o imunizaciji izlagao je doktor medicine Dejan Dimitrov, koji je pred prisutnima objašnjavao zbog čega je bitna vakcinacija, koje su prioritetne grupe za vakcinaciju, kao i koje su posljedice koje izaziva ovaj virus. Za sutra je određen novi termin za rad sa strankama, obveznicima naknade za odvodnjavanje za Staru Pazovu. U neposrednom kontaktu sa predstavnicima preduzeća Vode Vojvodine, koji će biti u zgradi opštine Svetosavska 11 u periodu od 10 do 14 časova, obveznici mogu dobiti odgovore na pojedinačna pitanja u vezi sa rešenjima, dugovanjima, žalbama i reprogramima. 10 ekipa javno-komunalnog preduzeća Čistoće je u subotu u 7 ujutro izašlo na teren i radili su do 21 sat, pri čemu su odvezli 79 tura smeća. S obzirom na veliku količinu, radnici Čistoće nisu stigli sve da završe tog dana u Novoj Pazovi, tako da su posao završili u nedelju u poslepodnevnim satima, kada su imali još 25 kamiona kabastog otpada iz domaćinstava. Sljedeće subote akcija je planirana u Staroj Pazovi i Golubincima. Na humanitarnom bazaru, koji je u subotu održan na platou ispred najveće osnovne škole u Staropazovačkoj opštini Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, za malenu Taru Đokić prikupljeno je blizu 260.000 dinara. Na bazaru je bilo preko 70 učesnika donatora, a posvećenost je bila odlična. Učešće su uzeli brojni kreativni pojedinci, male zanatske radnje, firme, kulturno-umetnička društva i umetnici. Prikupljen novac biće uplaćen na račun 3,5-godišnje devojčice koja se od rođenja bori sa više dijagnoza. Tari možemo da pomognemo i slanjem SMS poruke sadržine 837 na 3030. Stigli smo i do kulture.
Da li smo se ikada zapitali šta nam je to trebalo u životu i kakvu to magičnu moć ima reč da koju izgovaramo pred svedocima dok nam se oči otvore tek pošto smo je izgovorili? Predstava Brakolomije koja je u petak prikazana u Staroj Pazovi dala je odgovor na ova i na mnoga druga pitanja koja sebi postavljamo. U 34. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Dunav je na svom terenu izgubio od Radničkog sa 3-2. Jedinstvo je u Subotici poraženo od Bačke 1901 rezultatom 2-1, dok je Omladinac u Novim Banovcima pobedio Kozaru iz Banatskog Velikog Sela rezultatom 2-0. Na tabeli Omladinac nalazi na 11. mestu, Jedinstvo na 14. a Dunav na 19. mestu. U 30. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički je u Novoj Pazovi pobedio Budućnost iz Salaša Noćajskog sa 2-1. Sremac je na svom terenu pobedio Slogu iz Rdevika rezultatom 2-1, a opštinski derbi između Podunavca i Jadrana završen je pobedom Podunavca 1-0. Na tabeli Radnički se nalazi na 8. mestu, Podunavac na 9., Sremac na 14., a Jadran na 17. mestu. Sutra promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predjelima. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 12, a najviša od 19 do 22 stepena. To je posljednja informacija u ovim vestima. Vama hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.